Nee, maar we kunnen wel. Nada. A. Šta je? Boli me u stomak. Oj Bože. Pošto vaša supruga nema zdravstveno osiguranje, yeah, vi ćete morat platiti 980 maraka. Da se. Šta je bilo, Limanović, jeste uplatili? Pa nismo, doktor, rakli nam 980 marak doplatimo, ljudi. Žao mi je, ja vam pomogao da je domesim.